Pre dve nedelje Amerikanci su na predsjedničkim izborima birali između Hillary Clinton i Donalda Trumpa. Publicista Dejan Lučić je uoči izbora upozorio na opasnost od mogućeg napada na Balkan u slučaju pobjede Hillary Clinton. Da li je zaista baš tako sve crno za nas na Balkanu i šta balkanskim narodima donosi pobjeda Donalda Trumpa? Dejan Lučić je odgovarajući na ovo pitanje rekao da bi izbor Hillary Clinton bio poguban za balkanske narode. Gospođa Hillary Clinton je predsjednik satane na zemlji. Želim da verujem da će pobediti Trump, a ako on pobedi, onda će doći do resetovanja odnosa između Rusije i Amerike i to bi bilo blagostanje za svet, jer bi onda krenula i trgovina između Amerike i Rusije i svi bi bili srećni. Vidjet ćemo, sve u rukama oni koji kontrolišu, koji broje glasove. Pošto znamo da gospodin Brown je snabdeo Amerikance mašinama za brojanje glasova, a da je on agent od utjecaja gospodina Soroša, onda ne možemo da se nadamo baš nešto u najboljem, ali nikad se ne zna. Sve u Božjim rukama. Predsjednički izborni sistem u Americi predviđa da postoji samo jedan krug glasanja u svakoj od 50 država i glavnom gradu Vašingtonu. Građani sa pravom glasa ne daju svoj glas određenom predsjedničkom kandidatu, već članovima elektorskog kolegijuma. To je telo koje odlučuje o odabiru predsjednika i potpredsjednika, a 19. decembra elektori će i zvanično glasati, ali to se smatra samo formalnošću, iako je u više od dva veka dugoj praksi izbora bilo slučajeva da su elektori mijenjali izbornu volju građana. Definitivni i precizni rezultati izbora bit će objavljeni 6. januara, kada će sadašnji potpredsjednik Joseph Biden javno izneti rezultate glasanja elektorskog kolegijuma.